Ministar finansija Dušan Vujović najavio je da će rebalans ovogodišnjeg budžeta, koji će sadržati mere štednje, biti predstavljen javnosti sutra. Cilj vlade Srbije je da budžetski deficit do 2017. godine svede sa sadašnjih 2,5 milijarde evra na 1 milijardu, rekao je Vujović. Kako je istakao, trenutno se rade procene koje mere štednje su najprihvatljivije, kako bi svi građani bili podjednako pogođeni, odnosno zaštićeni oni najsiromašniji. Mere štednje, koje će sadržati predlog budžeta za 2015. godinu, koji će uskoro biti pripremljen, zasnivaće se, kako je rekao Vujović, na 4 stuba. Smanjenju rashoda budžeta, smanjivanju sive ekonomije, unapređenju fiskalnog sistema i boljoj organizaciji poreske uprave i povećanju efikasnosti javnih preduzeća. Vujović je potvrdio da država u buduće neće davati subvencije za poljoprivrednike koji imaju više od 100 hektara zemlje ili iznajmljuju zemlju, a podsticaje će dobijati samo one grane koje najviše doprinose povećanju budžetskih prihoda. Po proceni Vujovića, ove godine će brutodomaći proizvod pasti za 0,5 do 1%. Predsednik Fiskalnog saveta Srbije, Pavle Petrović, je rekao da bi linearno smanjenje plata u javnom sektoru i penzije od 15% najbrže obezbedilo smanjenje budžetskog deficita. Procena Fiskalnog saveta je, kako je rekao, da u naredne tri godine budžetski deficit mora da se smanji najmanje 1,7 milijardi evra, što bi uticalo na podizanje kredibiliteta zemlje. Ako plate u javnom sektoru i penzije ne budu odmah smanjene linearno za 15%, već u narednoj godini će uslediti novo smanjenje, upozorio je Fiskalni savet. Iz Fiskalnog saveta još dodaju da svako manje smanjenje od navedenih 15% odmah obavezuje državu da razliku u novcu nadoknadi povećanjem poreza na dodatu vrednost. Fiskalni savet je ranije izveo računicu prema kojoj bi, na primjer, smanjenje plata u javnom sektoru i penzija za 12% značilo povećanje PDV-a za 1%. Ne postoji rešenje koje može da donese dovoljne uštede, a da iz umanjenja isključi najveći broj penzionera i zaposlenih u javnom sektoru, tvrdi Fiskalni savet u najnovijoj analizi. Fiskalni savet tvrdi i da se umanjenje plata i penzija ne može izbeći, jer uštede koje bi po ovom osnovu trebalo ostvariti iznose oko 800 miliona evra. Sve ostale mere fiskalne konsolidacije, kako je navedeno, poput dovođenja u red javnih preduzeća, smanjenja sive ekonomije, otpuštanja viška zaposlenih u javnom sektoru, ne daju dovoljne uštede za izbegavanje krize. A uporedo sa odlučivanjem o smanjenju plata i penzija razmatra se i nova minimalna cena rada. Za sindikate je neprihvatljivo povećanje cene minimalne zarade za 6%, koliko najavljuju predstavnici vlade Srbije, izjavio je predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije, Ljubisa Vorbović. Neslaganja oko povećanja minimalne cene rada posljedica su nepromišljenog donošenja zakona o radu. Sindikati su bili protiv tog zakona i načina na koji je usvojen, ali on je u primjeni i predviđa parametre na osnovu kojih se dolazi do minimalne cene rada od 137,9 dinara po satu. Onaj koji je pisao zakon o radu to je morao da ima u vidu, rekao je Orbović. On je istakao da vlada Srbije, ako poštuje zakon, treba da usvoji predlog sindikata koji traži povećanje minimalca sa sadašnjih 115 na 137,9 dinara. Orbović je dodao i da je loše stanje u privredi argument vlade i poslodavaca o nemogućnosti povećanja minimalne zarade, ali da se ne razmišlja o tome da li jedan građanin može da preživi s trenutnom minimalnom zaradom.